Hvala vas vam u studiju Jutra za sve i dalje pratite jutarnji program Televizije Bosne i Hercegovine. Još smo nekih 50 minuta sa vama. U nastavku slijedi sportski blok u Jutru za sve, ali prije toga govorimo o velikom uspjehu naših mladih bosansko-hercegovačkih para plivača. Ostanite sa nama sve do 10 sati. Ismail Zulfić osvojio je bronzanu medalju na paraplivačkom mitingu svjetske serije održane od 9. do 12. marta u italijanskom gradu Lignanu. 12-godišnji šampion je pokazao svima nama, ali i cijelom svijetu, kako se to radi, kako se bori za sebe, za svoju zemlju, za život i kako se postaje baš ono što on jeste, pravi istinski šampion. Našu reprezentaciju Bosne i Hercegovine predvodili su Ismail Zulfić, Ismail Barlov i selektor i klubski trener plivačkog kluba Speed Amel Kapo, a ovoga jutra su sa nama. Dobro jutro, dragi gosti, i dobrodošlica u Jutro za sve. Dobro jutro vama i našim gledalcima i hvala vam na poziv. Prije svega, čestitke. Vi potvrđujete zaista onu činjenicu da našu zemlju ipak sportisti predstavljaju na najbolji mogući način. Na ovom takmičenju Amela Ismail je definitivno bio najmlađi. Da, njih dvojica su bili najmlađi. Da. Ismail Zulfić je li mlađi od drugog Ismaila ili koja je razlika, možemo reći? Razlika je možda nepuna dva mjeseca, je li tako? Mjesec, tako. Mjesec dana. Bravo, svaka čast. Šta znači zapravo biti tamo najmlađi sudionik? Pa znate kako, po pravilima paraplivačke asocijacije, donja uzrasna granica je 12 godina. Dakle, da bi nastupili na tako jednom velikom takmičenju, morate imati napunjeni 12 godina i osnovne preduslove da bi prošli međunarodnu klasifikaciju. U Lignanu naš Ismail Zulfić je prošao uspješno, naravno, tu međunarodnu klasifikaciju. To nam je bio primarni cilj. A mladi gospodin Barlov će tu priliku imati sredinom mjeseca maja u Berlinu, tako da ćemo imati dva međunarodno klasifikovana paraplivača i to su osnovni preduslovi za nastup na evropskim, svjetskim ili paralimpijskim takmičenjima. Biti među elitom, slobodno mogu reći, jer ovo takmičenje u Lignanu je u svjetskoj seriji, dakle ima 8 takvih takmičenja u svijetu, u cijelom svijetu. Prije ovog u Lignanu bilo je takmičenje u Australiji, dakle sad je bilo u Lignanu i naredni vikend ima u Glasgowu, u Engleskoj. Dakle, to su najbolji plivači trenutno na svijetu i naš Ismail Zulfić je među 8 najboljih, iako je najmlađi, jer prvi po godinama njemu je bio 4 godine stariji od njega. Čestitke, zaista, to je veliki uspjeh. Ismail, ima li treme kada nastupaš na ovako važnom takmičenju? Pa baš ima, ono, baš se prepadnim, šta ako me diskvalifikuju, šta ako ranije skočim. Ali na kraju bude sve dobro. Tako je. I kakav je onda osjećaj? Pa baš je dobar osjećaj, osvojim medalju ovakvu. Mislio sam da neću osvojiti. Ali ipak je nešto bilo jače od toga i uspio si svaka čast. Dva Ismaila u studiju, imate li neke nadimke inače, kako vas u klubu onda zovu? Pa ne. Nemate nadimke? Pa znam se, kada god kažete Ismail, onda je uglavnom neko od najboljih. Koliko je učesnika bilo u Italiji na ovom takmičenju? Pa u sklopu tog takmičenja održavalo se i državno prvenstvo u Italiji u paraplivanju. Dakle, bilo su 404 takmičara iz 44 različite zemlje svijeta sa 4 kontinenta. I boje naše zemlje su branilo ova dva najmlađa paraplivača na tom takmičenju. Tako da je to stvarno veliko. A drugog Ismaila Barlova, dakle, čeka uskoro jedno veliko takmičenje. Kako se pripremaš ti, Ismaila, ovih dana onda? Pa radim redovno treninge, spremam se, radim sve što mi trener kaže i tako. Ima li kod tebe treme kad su u pitanju ovakva takmičenja? Da, ima. Isto kod Ismaila, ono, prepadnem se na startu, hoću ranije skočiti i tako što. Kako se borite, Amele, sa ovim tremarošima koji su toliko uspješni? Evo? Pa znate kako, mislim, mi, oni nisu ni svjesni toga, mi smo to već istrenirali davno iz razloga što oni već idu na dosta regionalni takmičenja kao što je Split, Zadar, Zagreb, Rijeka, Beograd, Podgorica i oni su dosta toga prošli. Mi smo njih istrenirali da oni ne budu diskvalifikovani. Naravno, uvijek postoji ono incident da se desi, ali ona, mi čvrsto vjerujemo u njih, naši treneri koji rade to, oni su to jako dobro uradili s njima, tako da, ali oni su još mali i oni, to je prirodno je da oni imaju tu tremu, jel?
Iako su mali, toliko od njih možemo naučiti. Zaista, ono, ne samo da predstavljaju našu zemlju na najbolji mogući način u svijetu, nego generalno ta cijela borba koja traje, ta borba za uspjehom, za normalnim životom, za uspješnim sportskim rezultatima je zaista nevjerovatna. Ja bih voljela, evo, i pitat ćemo to Ismaila, da nam kaže kako je bilo, Ismaile, kada si došao nakon medalje u školu. Ja sam čula da je to bio jedan fenomenalan doček. Pa svi su me dočekali, prvo nasamce i direktorice, pa je bila himna, pa me direktorica povela ni stepence, pa su me sva djeca dočekala, pa sam išao u stepence i tako svi su me aplauzirali, čestitali. Pa dočekali ste kao pravog šampiona, hoćemo li zajedno to pogledati pa ćemo se vratiti razgovor u studiju. Zaista predivan doček u Ismailovoj školi, baš onakav kakav ti zaslužio. Kako si ti osjećao u ovim trenucima? Osjećao sam se baš lijepo. Jesi li svjesan da zapravo većina građana Bosne i Hercegovine zna za tebe, da zna koliko si uspješan u sportu u kojem se baviš? Pa da. Toga si svjesan? Da. Evo, Amele, kako izgleda jedan trening pred jedno ovako veliko takmičenje i kako izgledaju inače pripreme za bitna takmičenja sa dječacima? Pa znate kako, mi generalno, pošto smo Bosna i Hercegovina, zemlja koja baš i ne ulaže u sport onoliko koliko bi to trebalo, kad nećemo gledati Italiju, možda Njemačku ili Brazil, evo gledat ćemo Hrvatsku ili Srbiju ili Crnu Goru, mi imamo naše redovne trenažne procese, naše treninge, ali evo sad smo imali priliku otići u Lignano i bili smo 7 dana tamo. Dakle, imali smo onaj pravi sportski život. Doručak, trening, odmor. Ručak, trening, odmor, večera. I to se odrazilo na njihove rezultate, jer imali su po 6 disciplina, su plivali tamo i svih 12 disciplina, to jeste svih 12 skokova su popravili u prosjeku od 5 do 7 sekundi. To je ogromno. U plivanju je to stvarno veliko i to je jako dobro kad skidamo sekunde, uslovno rečeno. Kad dođemo na stotinke, to je problem. Ali želim da kažem kako nam treba taj sportski život. Treba nam ta podrška da bi pravili još bolje rezultate. Jer kad mama koji je iz Brazila, koji je oborio svjetski rekord, oborio 3 američka rekorda i želi da se slika sa njima dvojicom, to je stvarno ogromna stvar. I tamo su, ja sam navikao da je ovdje u Bosni i Hercegovini ljudi prepoznaju da su oni motivatori, a kad vas kolege iz struke i plivači, uslovno rečeno, koji su vam konkurencija, slikaju se s vama i žele da razgovaraju s vama, da se druže s vama, iako smo prvi put tu, to je stvarno nešto veliko i znači da smo na jako dobrom putu. Samo trebamo ovako da nastavimo, pa možda još bolje da pojačamo, jel, da bi bili konkurentni na tržištu, što bi se reklo. Jel. Jer oni su, ova jedna naša prijateljica iz Splita, Ana Sršen, ona je jako dobro to rekla, ovo je početak jedne velike međunarodne karijere. I to je stvarno veliko kad jedna osoba kao što je Ana kaže, jer ona je paraplivač iz Hrvatske, ona je potpredsjednik Paralimpijskog komiteta, ona ima najuspješniji klub u Hrvatskoj, najviše reprezentativaca. Kad ona kaže tako, onda je to stvarno, stvarno ogromno veliko. Ismaile, pitat ću tebe, trener kaže red, rad, disciplina. Je li to teško pratiti? Pa dobro, ako ono, samo se baziramo na to, i nije teško. Je li trener strog? Ne. Je li to kažeš samo zato što imate trening danas ili inače? Ne, inače. Dakle, možete pratiti ovaj red, rad i disciplinu. Kako inače izgledaju treninzi? Znam da je ponekad vrlo teško to uskladiti i sa školom i sa ostalim obavezama koje imate. Pa da, ali opet nekako pokušam da to sve uradim. Nekad moram izaći ranije iz škole i tako da bi sve stigao da obavim. Uglavnom, sve se stigne. Šta kažu učitelji?
Pa nastavnici me isto podržavaju i govore, na primjer, jedna nastavnica mi je rekla da nisam trebala da dolazim, da sam trebala da odmaram kući i onaj, pušta me na treninge i sve, podržavaju me uglavnom. Dakle, nastavnici i nastavnice su itekako susretljivi i to je vrlo bitno, da imamo podršku po cijele zajednice za naše najbolje sportiste, Amele. Pa da, tako je, mislim, to ono, na kraju taj rezultat dođe kao kruna svega, ali najviše utjecaja imaju tu roditelji koji se najviše i odriču. Pa onda naši treneri, pa onda uključimo naravno i nastavnike i čak i ovi ljudi koji rade na bazenu. Pa evo i vi, jel, kao mediji koji dopuštate i pružate priliku da oni ispričaju ove svoje neke super priče. I sve to utječe da se napravi jedan veliki rezultat. Jer ovo čime se oni bave, to je sport. Dakle, to nije ono da pa hajde, ono, kao ono, žao mi, oni su osobe s invaliditetom. Tamo su sve osobe s invaliditetom. I tu nema pardon, evo konkretno Ismail Zulfić je sad isplivao 45 sekundi u disciplini 50 metara delfin u svojoj klasi, a norma za paralimpijadu je 37 sekundi. Dakle, približili smo se toj normi za paralimpijadu, što više nije nemoguće, sad je moguće to da se desi, ali nema niko da izovni, hajde dođite vi, jao, vi ste super momci. Ili jesi isplivo ili nisi isplivo. Tako da je ovo jako ozbiljno čime se oni bave, ozbiljan trenažni proces i ovo što oni rade, to je stvarno ogromno, ali mi ne želimo, jer oni su još mali, oni su djeca, oni su pilići. Njihovo je da se igraju, da se druže, da plivaju, da s osmijehom dolaze i odlaze iz treninga, a za ostalo se mi brinemo. Tako da to je nekako ono, jel, uzajamno, što bi se reklo. Kako biste vi opisali, Amele, vaše dječake? Pa evo vidite, oni su to su veliki šampioni u tijelima mali ljudi, jel? Uzrasto mali ljudi, a inače su to veliki motivatori, veliki šampioni i evo, kao što vidite. Je li vam važno da vas trener ovako pohvali, Ismaile? Pa jeste. Pa znate kako, oni znaju da ja sam, ono, mislim, generalno u sportu morate biti iskreni. I u životu iskreni. I ja njima kažem kad je dobro, a kažem i kad nije dobro. Zna tu biti suza. Oni znaju najbolje, ali mislim, na kraju imamo zajednički cilj. Tako da je jako bitno da znamo na čemu smo. Kad treba da pohvalimo, pohvalimo. Kad treba da naružimo, naružimo. Kad radimo ozbiljno, radimo ozbiljno. Kad se šalimo, šalimo se. Ali meni je najbitnije da se oni druže, jer ovo su dva najbolja drugara. Kad ovaj gospodin, on se kreće pomoću bicikla, on samostalno na suhom ne može da se kreće bez pomoću bicikla i kad, uslovno rečeno, zaprije negdje na brdu, njegov jaran uliječe da mu pomogne da ga gura, bukvalno. Mislim, vi da vidite kako to funkcioniše. Je li ovo tačno što trener kaže? Da. Jeste? Jeste. Koliko vam je bitno da uvijek imate tu prijatelja, vi ste jedni drugima najbolji prijatelji i kada odete na neko takmičenje i kada nastupate zajedno, koliko su vama bitni ti prijateljski odnosi, evo, u klubu, među vama, sa trenerom? Pa jako su bitni zato što bez prijatelja nema ništa. I god da nešto stanemo, oni će nam pomoć, pogurat nas, leta to bukvalno tako će se desiti. Nešto drugo će se desiti, on će skočiti da pomogu. A imate li vi nekih sada vaših ličnih ciljeva i ambicija za dalje? Šta je, evo, vama sada neki naredni cilj? Meni je cilj da otiđem na Evropsku. Na paralimpijadu. Tako. Drugom Ismailu? I meni isto cilj da odim na paralimpijadu sad u Pariz 2024. godine. Koliko su ove želje, pa te, ostvarive. Kako bi rekao, želja svakog sportista i sportskog radnika je bar jednom u životu da nastupi na tako velikom takmičenju kao što su olimpijske ili paralimpijske igre. I to je bilo ono kruna karijere, jel? Tako da ja ne želim da njima to bude prva i zadnja paralimpijada, nego da bude ono prva i da Bog sami zna koliko će imati ispred sebe, jer njima su uzori ovi naši zlatni momci iz sjedeće odbojke. Oni su od Sidneja 2000. godine na svakoj paralimpijadi bili do dana današnjeg, što je stvarno veliko, imaju dosta medalja i mi smo generalno u sportu prepoznati po njima. A oni su tako veliki motivatori, za njih ne postoje granice. Za njih, tako ovi naši sad šampioni, oni polako uče od njih i polako želimo da nastavimo taj trend dobre predstave naše zemlje na tim velikim takmičenjima. Jer znate kako je lijepo vidjeti među 44 zastava Bosne i Hercegovine. Nisam bez razloga rekla da nas sportisti su uvijek najbolje predstavljaju. A posebno kad se pojavila na podiju, kad je mladi gospodin osvojio ovu bronzanu medalju i kad se pojavila zastava, mislim, ono, stvarno,
To su bile emocije. Vidjeli smo kako su Ismaila Zulfića dočekali školski drugari. Nadam se da će onda 2024. taj doček biti puno, puno veći za sve vas. I želim vam zaista mnogo, mnogo uspjeha i sreće u daljem radu. Još jednom ponosni smo na vas i vaše uspjehe koji nas predstavljaju na najbolji mogući način. Hvala vam, mi ćemo se potruditi. Ako ne odemo u Pariz ima Los Angeles 100%, jel? Ali mislim da bi možda mogli iz razloga što smo pokazali na ovom takmičenju da vrijedimo i da mogu. Sad je samo do njih da nastave da rade. Hvala vam što nas pratite. Hvala vam još jednom što ste došli. Poštovani gledalci, dakle, trener plivačkog kluba Speed, Amel Kapo i Ismail Zufić, Ismail Barlo bili gosti jutra za sve.